Predstavnici Skupštine Crne Gore, predvođeni predsjednikom Aleksom Bečićem, organizovali su obilazak Lipske pećine za delegaciju parlamenta Republike Estonije, na čelu sa predsjednikom parlamenta Republike Estonije, Jurijem Ratašom. Obilasci prirodnih ljepota naše države izazvali su pozitivne i snažne impresije kod parlamentaraca iz Estonije. Lipska pećina, čudesna galerija podzemnih dvorana izuzetne speleološke vrijednosti, nalazi se u neposrednoj blizini prijestolnice Cetinje. Ljepota Lipske pećine je poznata od davnina, a posebnu pažnju su joj poklanjali Petar II. Petrović Njegoš i kralj Nikola. Iako se zna da su mještani Lipe Dobrske otkrili pećinu mnogo ranije, prvi zvanični zapis o pećini je iz 1839. godine, kada je engleski arheolog Henry Layard posjetio i ostavio pisani izvještaj o bogatstvu njenih ukrasa. U pećini je Kud Zahumlje iz Nikšića zaigralo najpopularniju narodnu igru Crnogorsko oro. Bila je to prilika da se estonska delegacija bliže upozna sa narodnom muzikom i muzičkim stvaralaštvom kao važnim dijelom crnogorske tradicije. Predsjednik Bečić je u prisustvu proslavljenog reprezentativca i bivšeg košarkaša Vlada Šćepanovića prilikom posjete Mediteranskom sportskom centru u Budvi predsjedniku Ratašu uručio košarkaški dres sa brojem koji je predsjednik parlamenta Estonije nosio dok se aktivno bavio košarkom, dok je predsjednik Bečić na poklon dobio fudbalski dres sa brojem koji je imao kao mladi crnogorski reprezentativac. Nakon obilaska Cetinje i Budve, predsjednik Skupštine Crne Gore Aleksa Bečić upriličio je svečanu večeru za parlamentarnu delegaciju Republike Estonije, tokom koje je dogovoreno osnivanje grupe prijateljstva Crne Gore i Estonije, što je značajan rezultat ove zvanične parlamentarne posjete. Kroz djelovanje grupa prijateljstva, Skupština Crne Gore ostvaruje značajnu međuparlamentarnu saradnju i unapređuje bilateralne odnose sa drugim zemljama. Predsjednik parlamenta Republike Estonije Juri Rataš boravi u zvaničnoj posjeti našoj zemlji na poziv predsjednika Skupštine Crne Gore Alekse Bečića. Tokom jučerašnjeg dana na platou ispred zgrade Skupštine Crne Gore za visoke zvaničnike Republike Estonije upriličen je svečani doček uz vojne počasti i intoniranje himni dviju država. U okviru bilateralne posjete dva predsjednika su razgovarala, nakon čega je održan sastanak delegacija. Posjeta visokih zvaničnika parlamenta Republike Estonije Crnoj Gori je potvrda kontinuirane podrške koju Estonija pruža našoj zemlji na putu integracija u Evropsku uniju, te snažan signal jačanju saradnje Evropske unije i Zapadnog Balkana.